Naš zajednički interes je da pre svega mladost afirmišemo, da promovišemo zdrav stil života, a kao opština ćemo i dalje nastaviti da finansiramo uz maksimalnu podršku i pomoć i u našem gradu, a sa sigurnošću kroz razgovore smo i saznali sve sportske klubove na prostoru Kosova. To pokazuje i jednu drugu stvar, jeste da za naše mlade ljude, za saveze koji funkcionišu unutar našeg saveza pokrajinskog, jeste ohrabrenje da će u period koji sledi biti i sportska oprema i jačanje kroz klubove finansijski, ali i planovi da će veći broj klubova koji je na uzlaznoj putanji biti u mogućnosti da bude učesnik mnogih kampova.